Fudbaleri Novog Pazara vratili su se sa priprema i sa svakodnevnim treningima nastavljaju pripreme za start Jelen Super Lige Srbije u sezoni 2012-2013. godina. Na terenu se vrše posljednje pripreme pred predstojeću prvu utakmicu u ovoj sezoni. Plavi će imati prilike da na savršeno sređenom terenu pred domaćom publikom na najbolji način otpočnu borbu za bodove. Poznato je već svima u Srbiji da je veliki publicitet kada je u pitanju Novi Pazar, da na našem stadionu za jednu sezonu dođe između 150 i 200 hiljada ljudi i to izaziva veliku pažnju svih tih, svih onih koji prate srpski fudbal, kao i TV kuće Arena Sport. I ove godine očekujemo veći broj prenosa iz Novog Pazara nego što je to bilo u prethodnoj sezoni. Na terenu gradskog stadiona u Novom Pazaru u toku su završni radovi i pripreme za početak sezone 2012-2013 Jelen Super Lige Srbije, odnosno pre svega za prvu utakmicu koja će se odigrati u subotu u Novom Pazaru, gde će se suočiti i sastati ekipa Novog Pazara sa Radničkim iz Niša. Biće to početak za borbu za bodove u Jelen Super Ligi u sezoni 2012-2013. Uslovi su, kako su nam rekli, Fudbalskog kluba Novi Pazar fantastični, tako da za sve nas fudbaleri će zaista ostaviti srce na terenu i pokušati da na najbolji mogući način započnu ovu sezonu u Jelen Super Ligi.